U Trebinju danas počinje kamp košarkaškog kluba Leotar koji će trajati do 17. augusta. Tokom trajanja kampa, kroz igru i druženje, ali i takmičenja, preko 70 djece će savladati vještine i tehnike košarke i provesti ljetni raspust na kvalitetan način. Po prvi put u Trebinju organizovan je kamp košarkaškog kluba Leotar koji će se održati u dvije grupe, mlađi pioniri i mlađi, dok je najstarije dijete 2010. godište. Iz organizacije kampa istakli su da su pripremili bogat sadržaj kako bi djeci bio popunjen dan na što kvalitetniji način. Od 7.30 je ustajanje, u 8 je doručak, u 8.30 je već prvi trening jedne trenažne grupe, druga trenažna grupa je od 9.30 do 10.30, od 12 do 1.30 je kupanje u rijeci Sušici i druženje, od 2 sata je ručak, od 2.30 do 4.30 je obavezan odmor, od 5.30 već počinje drugi trening, od 6.30 druga trenažna grupa, trening drugi, do 7.30, onda je večera u 8 i od 9 do 10.30 imaju takmičenja u igri 5 na 5, 1 na 1, šutiranje, slobodnih bacanja, starija grupa i šut za 3 poena. Tako da od 7.30 do 11 negdje djeca su baš zauzeta i to nam je bio cilj. Činjenica je da Trebinje jeste grad košarke, te jedan od ciljeva ovog kampa jeste da djecu od malih nogu usmjere ka sportu, zdravom načinu života i pravilnom razvoju, a sa druge strane da iznjedre nove košarkaške veličine koje će predstavljati naš grad na najbolji mogući način, a to je kroz sport. Djeca na neki način treba da se druže, da se malo u ovom današnjem vremenu nekako odvoje od ovih svih tehnika kojim se nude, telefona, tableta i svega ostalog. Tu će biti jasno precizirano da djeca imaju pola sata da se jave roditelji i onda uzimamo telefone. Telefoni će biti kod nas u slučaju da trebaju djeci, naravno dobit će ih. I to je jedan način druženja, nije samo kamp kao kamp da djeca uče košarku, nego to će biti jednostavno druženje sa svom tom djecom, tu je 40 djece, da nauče da se ponašaju, da zajedno, da doručkuju zajedno, ručaju, večeraju i sve to što nosi jedan lijepa organizacija toga kampa. Kamp se završava 17. augusta, a noć ranije odigraće se finalne utakmice kada će biti dodijeljeni i pehari pobjedničkim ekipama. Svim učesnicima želimo lijepo druženje, što bolje savladavanje vještina košarke, te da sa ovog kampa ponesu najljepše uspomene koje će dugo pamtiti.